I zdravo svima, ja sam Dule i danas ću da vam pokažem koji se operativni sistem najbrže instalira. Ovdje ćemo da se vratimo i ovdje sam spremio više operativnih sistema. Imamo dva Linuxa i tri Windowsa, tačnije Kali Linux, Ubuntu i ovdje što se tiče Windowsa imamo 7, 10 i 11. Kreirat ćemo prvo za Kali Linux. I ovdje ćemo sada da pokrenemo instalaciju i da pustimo štopericu da vidimo za koje vreme će da se instalira ova distribucija. Sada ćemo da kreiramo još jednu virtualnu mašinu. Stavit ćemo Ubuntu i to 64 bita verziju. Idemo na Next. Ovdje idemo da instaliramo Ubuntu. Nećemo da idemo da probamo. I ovdje ćemo sada da prođemo sve ove korake dok ne pokrenemo instalaciju. I ovdje idemo da instaliramo operativni sistem, ovo je Linux u pitanju. Sada ćemo da kreiramo virtualnu mašinu za 7. I dodat ćemo ovdje ISO image, samo da kreiram što se tiče procesora. To jeste da podesim kako hoću da mi bude. I ovdje ćemo da dodamo ISO file za Windows 7. Ovdje ćemo sad da prođemo ove korake. Napravit ćemo novu particiju i na istu instalirat ćemo, to jeste pokrenut ćemo instalaciju i pustit ćemo da vidimo koje će zapravo vreme čekanja da bude. Kreirat ćemo virtualnu mašinu za 10. Dodelit ćemo 4 GB RAM-a i ove korake ostale već sve znate, ovo ćemo da ubrzamo. Ove korake isto ćemo ubrzati, ovo već sve znate, pošto sam kroz ranije klipove gdje sam pokazivao za instalaciju Windows 10 već ovo sve prošao, tako da nema potrebe da objašnjavam sada opet pojedinačno. Ovdje ćemo da formatiramo particiju i ovdje ćemo sada da pustimo instalaciju sistema. Ovdje ćete svakako imati štopericu za to vreme instalacije. Zatim ćemo kreirati virtualnu mašinu za 11 i to 64-bitnu, s tim što ovdje morate da stavite verzija ovdje gdje vam piše da je 10 u pitanju, ako stavite 7 neće moći da vam radi ISO image iz samog BIOS-a, ako podižete. Ovdje ćemo da stavimo 50 GB. Tako da imajte to na umu što se tiče verzije po pitanju operativnog sistema ako gledamo u okviru VirtualBoxa kada dodajete virtualnu mašinu.
Na kraju klipa dobili smo brojke što se tiče vremena za instaliranje operativnih sistema. Tačnije što se tiče, znači ova prva dva, ovo su u principu distribucije, znači Kali Linux Ubuntu, ovo su znači različite verzije Windowsa, 7, 10, 11. Znači, što se tiče operativnih sistema po pitanju vremena instalacije, 7 mi iznenadila, znači 3 minute i 17 sekundi, ja sam zaista, ali zaista mislim da znači ovaj ispod 6-7 minuta nema šanse, međutim, prilično me iznenadila brzina instalacije 7. Znači ako hoćete neki Windows da instalirate, 8 nisam testirao, jel te nisam imao pri ruci. Znači ako imate na umu da instalirate 7, 10 ili 11, znači definitivno po pitanju brzine najbrže vam se instalira jel te 7. Mislim, to se kod mene pokazalo, možda neće biti slučaj kod vas, ali ovako je kod mene na testu bilo. Što se tiče distribucija po pitanju Kali Linuxa i Ubuntua, Ubuntu definitivno odnosi pobedu iz jednostavnog razloga, zato što Kali Linux ima dosta stvari koje se dodatno instaliraju, jel te, on je pretežno namenjen, jel te, za hakovanje i ne morate da instalirate nakon instalacije neke dodatne alate, jel te, dok od Ubuntua, ako hoćete koristiti za hakovanje, bit ćete osuđeni, pošto on nije za to namenjen. Može isto da se koristi, ali jel te, da ne ulazim dublje u priču, znači moraju stvari dodatno jel te, da se instaliraju. Dalje što se tiče desetke, znači desetka je sporija u odnosu na 11 i to za 20 sekundi okrugla, tako kažemo. Tako da po pitanju toga i to me prilično iznenadilo. Ja sam mislio da će 11 da bude jel te, sporija. Tako da ovdje u principu što se tiče Windowsa, znači 10 ispala najsporija, a kod Linuxa, znači distribucija koja je ispala najsporija za instalaciju jeste Kali Linux. Sad što se tiče znači operativnih sistema koje nismo ubacili, znači nismo ubacili XP, Vistu, 8.8.1, ali jel te nisam imao pri ruci kao što sam malo pre rekao za 8. Ovdje po pitanju distribucije bilo bi lepo da smo ubacili jel te Linux Mint, pa na primjer da smo, šta smo još mogli da ubacimo, na primjer Raspberry OS. To bi isto bilo zanimljivo da poredimo, ali dobro, nema veze. To je što je što se tiče ovog klipa, znači mislim da 5 instalacija operativnih sistema je i više nego dovoljno što se tiče poređenja. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali i vidimo se.